I pored složene epidemijske situacije, ustanove kulture u Zrenjaninu u 2021. uspele su da realizuju brojne programe iz različitih oblasti umetničkog stvaralaštva, kao i edukativne sadržaje. Zrenjaninski muzej, pored radionica, koncerata, promocija knjiga, kustoskih vođenja, u 2021. realizovao i 24 izložbe. Ova ustanova beleži i 12.000 posetilaca. Najveća stvar za naš muzej u ovoj godini, to je završetak monografije Narodnog muzeja. Posle 110 godina Zrenjaninski narodni muzej dobija prvo kapitalno delo, odnosno prvu monografiju koja će biti naša lična karta. U biblioteku je upisano preko 6770 članova. Realizovali su tradicionalne dečije manifestacije i radili sa osnovcima i srednjoškolcima kroz edukativne programe i radionice. Kulturni centar realizovao je više od 500 programa iz oblasti umetničkog stvaralaštva, edukacije i zabave. Realizovali smo i prvi deo projekta poboljšanja energetske efikasnosti i zamene rasvete, koji je jedan u nizu od predviđenih aktivnosti u odnosu na poboljšanje uslova posete i boravka u kulturnom centru, kao i organizacije događaja koji tek predstoje. Svake godine Savremena galerija organizuje susrete akvarelista i koloniju slika, a tom izložbom su i završili godinu. Šansu su dobili mlađi umetnici koji se bave savremenim vizuelnim stvaralaštvom. Bar dva puta godišnje mi prezentujemo radove koje čuvamo u našoj zbirci. I ono što je, da tako kažemo, ove godine nešto možda i najznačajnije, to je to 14. bijenale akvarela. Pred publikom Narodnog pozorišta Toše Jovanović u 2022. biće Čehovljeve jednočinke, gospođa ministarka, a u planu je i koprodukcija sa Sterinim pozorjem. Novu predstavu pripremit će i Lutka scena. Pozorište će u aprilu biti domaćin festivala profesionalnih pozorišta Vojvodine.